Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. O Sili Turkoglu mnoge su priče, pogotovo od kako je napustila popularnu seriju Emanet i napravila celu dramu oko toga sa produkcijskom kućom Karamel i Apim. Oni su dali svoje objašnjenje, Silin menadžer je dao svoje objašnjenje, pa ćemo vidjeti šta će tu biti na kraju. Međutim, kažu neki od kako je napustila seriju, Sila je tužna i jednostavno mnogo noći provjela i plakajući. Da li zbog kajanja, da li zbog Halila, da li zbog toga što ima taj bes u sebi šta su sve joj radili, ne zna se, ali kažu ljudi da je mnogo tužna, utučena i da taj smeh koji pokazuje na zabavama sa prijateljicama je samo pokriće za ono što zapravo osjeća, to je tugu, da je izdata i da nije dobila status kakav je i želela u seriji Emanet. Sila se nije oglašavala povodom svega ovoga, zbog toga i ne možemo znati da su ovi navodi tačniji. Ukoliko se Sila i ne oglasi, verovatno je ta tema više i ne zanima i ne želi da priča o toj istoj, jer kažu neki od septembra mjeseca kreću i nove stvari za nju. A mnogi bi također voljeli da Sila Turkoglu se oglasi povodom ove situacije i napokon stavi tačku na cijelu ovu priču i iznese svoju stranu priče. Njenim rečima i njenim glasom, ne preko menadžera.